kad me nigde nema. Pobegla bih tamo gde se smerno gleda, gde se smira i klima kao trava inje, gde se duh uzdiže do luča visine, kroz stope greje korak monahinje. Nosila bih ruku od drugoga platna, u potoke bacila srebrno prstenje, slušala muziku sa zvonarskih klasna, te rušila psalme glasom monahinje. Molila bih revno za gladne i bolne, za one što duše im posule pustinje, molila pomno i za besprizorne, sejala ljubav, ljubeći svetinje. Večernja bi bila večera tamjena, hranila bih dušu za jutro potonje, klečala do zore za greh namernika, za smiraj pokojnih uz plan monahinje. Pobegla bih tamo gde se smerno gleda, krotkos gde se prima kao trava inje, molitva gde je bio i do neba visine, zavetnice gde su monahinje. A sada, prvakinja Beogradske opere, uvek mlada, uvek puna energije, uvek popularna i uvek lepa. Destino
zastenjala zemlje iz dubina, zaljuljale se gore i bregovi, srpstvo se diglo na seobe, a nadolaze kiše i snegovi. U nekad gostoljubivom kraju domaćinovim dvorom glad vije. U grlu mu kamenje zastaje dok zatvara okna i kapije. Ambari odavno opusteli. Krovovi postali već tesni. Za carstvovanje se otimaju otućeni, otupeli i obesni. Zaljuljali se opet bregovi, gradovi na uzbunu urliču. Vaskrsava kletva car Lazara, a grbavci budućnost proriču. Sedam jutro, ono rže. Podivljali dan mamuzan, iz poljanu maskenbalan, de klovnovi slovo drže. Slična munji zatvore koji u skoku ih premoštava. Nabujale misli protiv, reč žestoku zauzdava. Večemena kona spušta. Mudrost se ko plima javlja, žetvu dana prosejava, pa se šunja do uzglavlja. Uspavljuje tiha jeka, meni čudna, izdaleka. Hladne kapi čelo rose, ko talasi u san nose. I ja sanjam. Pero pašem, nad Srbijom izranjenom na oblaku belom jašem, vidim narod kao more, odmara u Božje dvore. Tu su borci sredovečni, zatim mladi, skoro deca, od svetaca i vladara do vojvoda i kaplara, od pastira zlatoustih do ribara i ratara. Ali čudno, na svima je jednak mundir i znamenje. Od oružja ni pomena, ruke su i molitvene. Na glavama cvetni venci srebrnastim sjajem sjaje, a blagoslov i pričestim lično Sveta Mati daje. I ja hoću u red s njima. A lodjek mu grmljavina, podavnom se oblak vinu, strokovšta se u prazninu. I budim se sva u znoj. Pred ikonom Svete Trojice smerno klečim, sveću palim za nas grešne stihotvorce. Oj narode, zaklinjem te u znamenja, u ognjišta, plug očeva, miris hleba i majčino mleko. Ne daj da ti decu krste samozvanci i torbari, za vrč gliba pozlačenog u kome se zmije mreste. Ne daj da ti koren dele i uz osmeh jadom napajaju, u potaji tamjan ubijaju, uraslog u pragovima. Ne daj groblja dedovine što stražare vekovima. Gospode, zar ne vidiš da ti opet razapinju sina?